U okviru plana posjeta sandračkim školama, predsjednica Bošnjaškog nacionalnog vijeća Misala Premenković sa saradnicima posjetila je utorog Novopazarske osnovne škole Avdo Međedović Halifa bin Zaid Al Nahjan i Brastvo i tom prilikom se sastala sa direktorima škola. Ovo su od strane novoizabrane predsjednice Premenković prve zvanične posjete Novopazarskim školama u kojima se izvodi nastava na bosanskom jeziku. Tokom sastanka razgovaralo se o upisu djece na nastavi na maternjem jeziku kao i o zajedničkom djelovanju vijeća i škola da proces nastave na bosanskom jeziku bude kvalitetniji i potpuniji. Predstavnici vijeće su rukovodstvu škola uručili lektire na bosanskom jeziku koje će, kako navode iz predstavničkog tijela bošnjaka, doprinjeti kvalitetu nastave jer predstavljaju važan sadržaj u okviru obrazovanja te zahvaljujući vrijednoj donaciji anonimnog donatora otklonjena je velika smetnja za kvalitetno odvijanje nastave na maternjem jeziku. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća su danas u okviru plana posjeta sanarskim školama posjetili osnovne škole u Tutinu Vuk Karadžić i Rifat Buđović Tršo i srednju gimnaziju i tehničku školu.